Nismo mi ovdje napravili atmosferu. Van ove sjednice koja je imala kvalitetan dnevni red i počela, podsjećam vas, da radi vrlo dobro, stvorila se atmosfera ovdje blizu u Kopšiluku. Napravljena je atmosfera napada na Daytonski mirovni sporazum, pogrešnog tumačenja suvereniteta i pogrešnog obraćanja ljudima, umjesto da se obraćaju strancima koji krše suverenitet u ovoj zemlji, obraćaju se drugom entitetu i drugim političkim partijama i prijete svima u Bosni i Hercegovini. Dakle, ako misle da ne prijete sebi onim što su danas potpisali, oni se varaju. Prijete svima. I mora se na to osvrnuti. Mora se reći da se ne može skupiti 5 političkih lidera i sazvati konferenciju za štampu, napisati onakvu izjavu na 2 stranice koja je napad ciljani na neku drugu stranu i potpuno netačna, potpuno pogrešno tumačenje mirnog sporazuma i aneksa 4 člana, odnosno Ustava Bosne i Hercegovine. I zbog toga je bilo važno da sazovemo, makar kratko, poslanike klubova da vidimo šta ljudi kažu, šta hoće. Ovako i SNSD-ovi poslanici od ovoga momenta neće učestvovati u radu ove sjednice. Hvala. Ok, Zlatan Begić, ispravka krivog navoda, izvolite.